Medija Invent iz Novog Sada, Univerzitet u Novom Sadu i Privredna komora Vojvodine zajedno sa gradom Sremska Mitrovica organizovali su dodelu priznanja kapetan Miša Anastasijević za područje Srema. Glavni cilj naš jeste da promovišemo uspjeh, da promovišemo male ali velike ljude, stvaraoce iz svih oblasti društvenog, privrednog, kulturnog stvaralaštva. Već 18 godina Medija Invent sa uspjehom putuje Srbijom, istražuje, vrednuje i dodjeljuje priznanje kapetan Miša. Mi zaista ovdje, ne kažem samo u Sremu, ne samo u regionu, nego i šire, imamo dosta talentovanih ljudi, vrednih, inovativnih, kažem, bez obzira da li su u pitanju pojedinci ili su u pitanju preduzeća ili ustanove, i njih zaista treba istaći, jer oni to svakako zaslužuju. Među 19 dobitnika je i Anđelka Karajović, profesorka engleskog u penziji i slikarka, koja je priznanje kapetan Miša Anastasijević uručeno za lepotu likovnog izraza i promociju umetnosti u regionu. Današnje priznanje ima ogromnog značaja. Ja sam počastvovana, ja sam uzbuđena, moje zadovoljstvo treperi, što bi ja rekla, jer tako se. A isto tako, moja zahvalnost je isto toliko velika. Ovo svojevrsno ocjenjivanje i vrednovanje preduzetničkog stvaralaštva organizuje se u okviru projekta Put ka vrhu, koji je nastao pre 18 godina sa osnovnom idejom afirmacije privrednog i društvenog stvaralaštva Srbije.